dobrodošli na Balkan Veritas kanal. Udobno se smjestite i uživajte. Ko su i šta čini ruski oligarsi? Kako su postali toliko bogati? Neka klasična definicija oligarha uključuje socijalni i politički utjecaj, ali kako je rat u Ukrajini krenuo, većina ruskih milijardera imaju malo ili nikako utjecaja sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Pravi ruski oligarsi su svoje bogatstvo stvorili 90-ih tokom kaotičnih posljedica raspada Sovjetskog saveza. Državna imovina je prebačena privatnim ponuđačima u koruptivnim dogovorima. Ovo je bio period liberalizacije tržišta gdje su biznismeni, bivši zvaničnici i preduzetnici stekli velike udjele u ruskom ulju i gasu, rudarstvu, transportu, agrokulturi i drugim ključnim industrijama. Sjeme ruske oligarhije posijano između 1992. i 1994. godine, kada je nova nezavisna Ruska federacija pokrenula napore za privatizaciju vaučera. U okviru programa dionice oko 15.000 državnih firmi stavljene su na raspolaganje privatnim kupcima. Njegov cilj je bio da omogući običnim Rusima da kupuju akcije. Umjesto toga, poslovni ljudi s dobrim vezama stekli su blokove vaučera dajući im velike ili kontrolne udjele u firmama. Prema programu vaučera, 2/3 svih privatizovanih dionica su držali insajderi kompanije prema studiji Međunarodnog monetarnog fonda iz 1999. godine. Ruska financijska kriza iz 1998. bila je privremeni zastoj za oligarhe. Rastuće cijene roba i sve veća ekonomska integracija Rusije na zapadu u 2000-ih izazvali su desetine novih tajkuna. Rusija je 2001. imala 8 milijardera ukupne vrijednosti 12,4 milijarde dolara. 20 godina kasnije postoji 101 milijarder vrijedan 432,7 milijardi dolara. Prema podacima Forbesa. Putin je naizmjenično obogaćivao i kažnjavao oligarhe, tretirajući tajkune i njihove poslove kao pijune u svojim političkim šahovskim mečevima. Mihail Hodorkovski, tada najbogatiji čovjek Rusije, uhapšen je 2003. godine zbog poreskih zločina nakon što je podržao Putinovog političkog rivala. Oligarsi su ubrzo saznali da je njihovo bogatstvo uslovljeno poslušnošću Putinu. Međutim, mnogi današnji oligarsi su sadašnji ili bivši Putinovi zvaničnici. Kako je Putin konsolidovao vlast i uspostavio državnu kontrolu nad više privatnih preduzeća, pojavila se nova vrsta oligarha, takozvani silovarh. Izraz predstavlja simbol oligarha i silovika, ruske riječi za vojnu i sigurnosnu elitu zemlje. Mnogi silovarsi poznaju Putina lično iz vremena kada je bio u KGB-u ili iz rada pod njim u Sankt Peterburgu tokom njegove rane postsovjetske političke karijere. Oligarsi se suočavaju s teškom budućnošću dok Zapad kažnjava Putinovu Rusiju. 14. marta njih 20 je pod ličnim sankcijama SAD-a i njihovih saveznika. Čini se da više nije važno na koju su se stranu odlučili Rusije ili Ukrajini. Oligarsi koji su prodali svoju rusku imovinu i premjestili svoje posjede na zapad, žurno se distanciraju od Putina i njegovog režima. Mnogi od njih i onako dobijaju sankcije. Silovarhe i one sa ruskom imovinom Putin nije zaštitio. Vidjeli su kako im bogatstvo pada, kako ruska tržišta propadaju. Hvala vam na pažnji i vidimo se u nekom od narednih videa. Lijep pozdrav!